obična materija, za razliku od tamne materije, primjerice, se većinom sastoji od atoma. Sad, treće stanje, agregacijsko stanje, je tekuće agregacijsko stanje. To je stanje materije koje može teći, koje možete presipati, ne iz šupljeg u prazno, nego u nekakvu čašu koja će poprimiti oblik čaše. I kad god uspete u bilo šta, ta će tekućina uvijek otići na dno. Ali probajte primjerice stisnuti više tekućine nego što stane u bocu. Tekućine su nestlačive. To zapravo znači da ne mogu se stisnuti, jer su im molekule već dovoljno blizu jedna drugoj. To stanje tvari, agregacijsko stanje, ima promjenjiv oblik i stalan volumen. Naravno, ukoliko ne uzmete jedan dio toga, ne odrežete u nepromjenjivim uvjetima, znači nema rezanja, to jest razdvajanja, i nema nikakvog gorenja. U tom stanju molekulice i atomi i čestice su rasplesane. Svi plešu. Većinom u parovima. Znanstvenim rječnikom rekli bi vibriraju. Pokretljiviji su. Klize jedni oko drugih i zbog toga kada ugurate prst u vodu, voda će se raspodijeliti okolo vašeg prsta. Kada izvadite prst, onda će popuniti tu rupu gdje je nekoć bio vaš prst. Oni su slabo povezani, ali se drže zajedno. I zbog toga međumolekularne sile drže molekule tekućine zajedno, u kapljicama. Svaka molekulica pleše, vibrira, giba se. I zbog toga ima energiju gibanja, ima kinetičku energiju. I njih ima puno, ali ono jako puno, ali ono baš jako puno, ako je to ikakva mjerna veličina za nešto čega ima jako puno. No, da malo skrenemo s teme. Zapravo to nekakvo gibanje čestica je slučajno otkrio Robert Brown, škotski botaničar i paleobotaničar, kada mu je greškom u jednu Petrijevu zdjelicu u kojoj biolozi uzgajaju razne bakterijice i gljivice i svakojake druge žive organizme, kada mu je u tu Petrijevku upao komadić polena. Malo zrnce polena u Petrijevku koja je bila nekakva tekućina. Ne znam, vjerojatno je to bila voda, a zapravo nemam pojma šta je to tada bilo. Što je on slučajno opazio? Opažanje u znanosti je iznimno važna stvar. On je uočio da se njegovo zrnce polena mrda, giba. Nije se to moglo nikako drugačije opisati nego činjenicom da je ta tekućina na kojoj je palo zrnce polena bila napravljena od manjih dijelova koje nisu bile vidljive golim okom. To je takozvani serendipity. To je riječ koja ne postoji u hrvatskom jeziku. To je događaj sretnog, slučajnog otkrića. On 1827. godine slučajno otkriva nasumično gibanje čestica polena na površini mirne vode. Davno prije njega, predsokratovski grčki filozof Demokrit je počeo razmišljati o tome dokle se stvari mogu dijeliti. Iskovao je pojam atoma, nedjeljive stvari. Robert Brown 1827. godine slučajno indirektno pokazuje postojanje atoma, a to naizgled kaotično gibanje čestice se po njemu zove Brownovo gibanje. Tek 1905. godine njemački teorijski fizičar Albert Einstein Albertinho uspješno matematički opisuje Brownovo gibanje zbog nasumičnog gibanja molekula vode jako kompleksnim i kompliciranim matematičkim jednadžbama. Uočite koliko je vremena zapravo prošlo od Demokrita,
koji je živio prije naše ere, koji je uveo teoriju atoma, Roberta Browna, koji slučajno radi prvi dokaz o postojanju nevidljivih čestica, i Alberta, koji opisuje to njegovo gibanje. Za Alberta Einsteina ste sigurno čuli. Poznat je po svojoj ludoj frizuri, ali zapravo je poznat po 4 njegova značajna doprinosa fizici i znanosti. Specijalno teoriji relativnosti, vezi energije i mase, fotoelektričnom učinku, za što je Faraday dobio Nobelovu nagradu čak, i opisu ovog Brownovog gibanja. I kada pričamo o tome svemu, moramo razmišljati o temperaturi. Za temperaturu postoji nekoliko različitih definicija. Možete ih pronaći na internetima. Mene se osobno sviđa definicija koja kaže da je to mjera prosječnih kinetičkih energija svih čestica u tijelu. S druge pak strane možemo gledati na temperaturu kao nekakvo svojstvo koje dva tijela imaju zajedničko nakon što su u kontaktu jako dugo. A najjednostavnije je reći da je to mjera zagrijanosti tijela. Simbol za temperaturu je veliko slovo T, označava termodinamičku temperaturu. Veliko slovo K je mjerna jedinica koja se zove Kelvin, po Sir Thomsonu Kelvinu, odnosno Sir William Thomson, prvi barun Kelvin Larksa, engleski fizičar. No, što ako maknemo uvjet gorenja, odnosno počnemo na nekakav način zagrijavati našu kapljicu, unosimo energiju u sustav. U tom trenutku čestice se počinju još brže gibati. Ples njihov postaje još intenzivniji, a raste im temperatura, zato što njihova kinetička energija postaje sve veća i veća. Raste im unutarnja energija. I ako uvodimo sve više i više energije, u nekom trenutku međusobno veze pucaju, a neki će biti oslobođeni. Doslovno će dobiti toliko energije da mogu napustiti taj njihov dom koji se zove kapljica tekućine, kapljica tekućeg agregacijskog stanja. I onda će otići. Otići će svojim putem, pravocrtno. Zanimljivo je da će otići baš tom brzinom s kojom je napustio kapljicu, ali svejedno vibrirajući. I ode u nove pobjede, u nova stanja, u nova agregacijska stanja, u plin.